Ženski odbojkaški klub Libero je dobrim radom sportskog sektora i dobrom organizacijom upravnog odbora od kluba koji je za cilj imao razvijanje zdravih pojedinaca kroz sport u našoj zajednici postao klub koji gaji najviše takmičarske ambicije. Kako bi ih ostvarili u višem rangu takmičenja neophodna je i pomoć gradske uprave. Trener Bojan Kvrgić je istakao značaj uspona ove mlade ekipe za cijelu Bijeljinu i zahvalio se na prijemu i pomoći gradonačelniku Bijeljine Miću Mićiću. Znači, naravno, lijepo imati podršku grada, pogotovo gradonačelnika, jer ovo u što mi sad ulazimo i takmičimo se u ovoj prvoj ligi, jednostavno je nemoguće bez podrške grada i gradonačelnika, tako da ovom prilikom i želim da mu se zahvalim, jer je obećao podršku našem klubu. Znači, sigurno veoma puno, zato što mi smo mlada ekipa, mlad klub, perspektivan, radimo sa mladim našim kadrovima, ne dovodimo, da kažem, pojačanja sa strane, znači ovo su djeca iz našeg grada, naše škole, tako da ovo je nama jedan veliki uspjeh. Sjajni rezultati koji bilježe u odbojkaškom klubu Libero na neki način opravdavaju titul Evropskog grada sporta koji ove godine nosi Bijeljina. Iz gradske rezerve Libero će dobiti nagradu u iznosu od 5000 konvertibilnih maraka uz obećanje da će u narednim godinama dobijati finansijsku pomoć od gradske uprave, ističe gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić. Ja sam donio odluku da iz rezerve koje uvijek imamo, baš za ove stvari, da gdje ljudi napreduju, gdje su ljudi veoma uspješni kao što su ove djeca, da ćemo im 5000 sad kao nagradu, a iduće godine ćemo u skladu s pravilnikom rangirati kao klub koji je u prvoj ligi Republike Srpske. Ovo je još jedan dokaz da je Bijeljina grad sporta i nije slučajno dobila titulu Evropski grad sporta za 2020. godinu. Sanja Dragojlović, odbojkašica Libera, za kraj šalje sjajnu poruku koju treba da čuju i usvoje svi sportski kolektivi koji žele da bilježe zapažene rezultate, a to su da red, rad i disciplina uvijek dođu na naplatu. Za nas sve, naravno, ovo je ogroman uspjeh i sve smo ponosne, jer smo mi, kao što je trener rekao, mali klub i ovo je veoma značajno za nas, jer pokazuje koliko značimo, koliko možemo, koliko se radimo na treningu i svaki rad, red i disciplina dođe do rezultata i mi smo došli do naših rezultata. Kako bi vam približili uspjeh ove mlade ekipe, treba naglasiti par stvari. Prva je da je prosjek ove ekipe 16 godina, da su u prošloj godini mnogo starijim rivalkama dozvolile samo jednu pobjedu u regularnom dijelu sezone druge lige Republike Srpske i da su se do sada finansirali putem članarina odbojkašica ovog kluba. Cilj u narednoj sezoni svakako jeste skupljanje iskustva i opstanak u prvoj ligi Republike Srpske. Odbojkaški klub Libera osnovan je 2015. godine i okuplja više od 160 djece iz Bijeljine, Janje i Ugljevika.